U 23. kolu prve lige Federacije Bosne i Hercegovine nogometaši Bratstva su poraženi na domaćem terenu od Bosne iz Visokog rezultatom 3:1. Ovo je Bratstvu treći poraz na domaćem terenu ove sezone, a ukupno deveti prvenstveni. Bratstvo nikako da pred domaćom publikom pronađe igru i pokaže se u pravom svjetlu. I protiv Visočke Bosne Bratstvo je igralo neorganizovano, bez prave ideje i bez skoro nikakve završnice. Stvorilo je Bratstvo na ovoj utakmici više prilika za golove, ali jednostavno napadači Bratstva nisu uspijevali napraviti dobru realizaciju. Ovaj poraz Bratstvo dovodi u poziciju da ponovno moraju razmišljati o nekoj gostujućoj pobjedi. Bratstvo je utakmicu protiv Bosne ušlo sa gostujućom pobjedom protiv Bosna Seme i očekivao se nastavak pobjeda. Mada su se mnogi u Gračanici i pribojavali ove utakmice obzirom na formu Bratstva i ambicije Bosne da ostane na liderskoj poziciji na prvenstvenoj tabeli. Utakmica je otvorena prilično oprezno i sa jedne i sa druge strane. Pokušavalo je Bratstvo napraviti nešto pred golom gostiju, ali su i gosti koristili svaku grešku Bratstva. U 21. minuti Čabaravdić koristi neodlučnost odbrane Bratstva i Bosna dolazi u vodstvo od 0:1. Igralo se do kraja poluvremena dosta zatvoreno. Bratstvo bez prave ideje i sa više grešaka u odbrani. Na početku drugog poluvremena postaje jasno da se stvari neće razvijati nimalo dobro po Bratstvo. Iz jedne brze akcije i ponovne neodlučnosti odbrane Bratstva, Hodžić povećava prednost gostiju na 0:2. Slijedi period otvorene igre i puno prilika i na jednoj i na drugoj strani da bi odbrana Bratstva ponovno napravila veliku grešku i Kovač povećava vodstvo na 0:3. Pokušava Bratstvo na sve moguće načine nadoknaditi prednost gostiju. Stvara više odličnih prilika, ali nema prave završnice. Uspijeva Kuduzović, jedini igrač Bratstva koji od prve do zadnje minute pokušavao povući svoju ekipu i okrenuti rezultat, postići utješni pogodak za Bratstvo i postaviti konačnih 1:3 za Bosnu. Gostima izuzetno važna pobjeda za lidersku poziciju na prvenstvenoj tabeli, a Bratstvu slijedi težak raspored u kojem više ne smije biti grešaka jer bi se lako moglo doći u opasnu zonu za ispadanje.